Grad Novi Pazar ponovo je oglasio na prodaju objekte u centru grada u kojima su trenutno smještene prostorije gradske toplane, vodovoda i kanalizacije, gradske čistoće i radio televizije Novi Pazar po ukupnoj početnoj cijeni od 2,5 miliona eura. Ta početna cijena umanjena je za 20% u odnosu na letos kada nije bilo zainteresiranih za njihovu kupovinu, zbog čega je oglas poništen. Na prodaju se nudi parcela površine 10,5 ari i zgrada od 1755 kvadrata, u kojoj je smještena radiotelevizija Novi Pazar u ulici Stane Bačanin po početnoj cijeni od 637.600 eura, dok je za nju lokalna samouprava prije par mjeseci tražila 797.000 eura. Oglašena je i prodaja 58,8 kvadrata ugostiteljskog objekta Studio smještenog u podrumu zgrade u ulici 28. novembra, čija je početna cijena bila 353.100 eura, a sada je 282.480 eura. Na licitaciji će se naći i pet kancelarija, 96 kvadrata, na prvom spratu zgrade u kojoj su smještene uprave gradske čistoće, gradske toplane i vodovoda i kanalizacije, kao i sedam u prizemlju, površine 186 kvadrata. Cijena za kancelarije na spratu je 548.800 eura, a u prizemlju 1.064.000 eura. Tokom leta grad je prodao lokal od 17,4 kvadrata u ulici 28. novembra, u kojem je trenutno smješten restoran brze hrane za 133.980 eura. Pravo prijave za učešće na javnom nadmetanju imaju svi koji uplate depozit od 10% i dostave lokalnoj samoupravi neophodnu dokumentaciju do 17. decembra. Licitacije će biti održane 21. i 22. decembra.